Povodom 8. marta Međunarodnog dana žena, mesni odbor Kruščić opštinskog odbora Srpske napredne stranke Kula organizovao je u subotu proslavu uz muziku kako bi pripadnicama lepšeg pola čestitao njihov dan. Ovom prilikom dame su darivali prigodnim poklonom u vidu cveća i čestitki. Sa više od jednog veka istorije, Međunarodni dan žena je pokret usredsređen na jedinstvo i snagu. Srpska napredna stranka ovoj borbi daje doprinos svakodnevno, a ne samo na današnji dan. Jedan od primjera je i činjenica da je na predstojećim izborima na našoj listi 45% žena, rekao je Damir Miljanić, čestitajući prisutnim damama njihov praznik u ime opštinskog odbora Srpske napredne stranke Kula. Svečanosti je prisustvovao i poverenik opštinskog odbora Srpske napredne stranke Kula Dragutin Medović, koji se pridružio čestitkama u želju da svaki dan bude baš njihov. Iskreni osmisi na licima dama pokazali su da ih je veoma obradovao ovakav vid pažnje.